بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم ovo je sunan imama Nesaija nastavljan dalje sa prevodom i komentarom sljedeće poglavlje također o ezanima ovdje se tiče ezana od pastira ovakve stvari su također inspirirale mnoge umjetnike ili da napišu nešto od poezije. A ovdje u rivajtu od Abdullaha da je bio sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem na putovanju i da je on čuo glas od onoga koji je učio ezan, znači negdje u divljini u pustinji čuje se ezan. I on je rekao što je rekao i kada je došao do riječi Ešhedu enne Muhammeden Rasulullah, to jeste svjedočim da je Muhammed Allahov poslanik. Mi kažemo isto, sallallahu alaihi ve sellem, da je ovaj Al-Hakim rekao ja ovo nisam čuo od Ibn Abi Lejla, a da je poslanik, sallallahu alaihi ve sellem, rekao ovo je pastir ili čovjek koji je udaljen od svoje porodice. Možda je to rečeno radi tona u njegovome glasu, jel? Pa osjeti se možda nešto od tuge ili od teškoće u životu i zato što je u nekoj vrsti izolacije i samoće da bi mogao da prehrani svoju porodicu. I dalje kaže, kada su oni sišli dole, odnosno približili se toj dolini, našli su toga, jeli, pastira koji je stajao pored mrtve ovce. I on je na to rekao, misliš li da je ovo nešto vrijedno njegovome vlasniku, to jeste ta mrtva ovca. Rekli su da, on je rekao, ovaj svijet je manje vrijedan Allah nego što je ova mrtva ovca njegovome vlasniku. Ovdje su izgleda sve govori ovih ljudi, osim samo što je taj dio, jeli, hadis, to jeste što je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, a to je, ovo je pastir ili čovjek koji je udaljen od svoje porodice. A ovo drugo isto je tačno o bezvrijednosti dunjaluka. Imamo slične rivajete u vezi toga, jeli, i mrtve tako životinje, a isto i krila komarca. Dalje što se tiče ezana za onoga koji hoće da klanja sam, normalno i tada se može učiti ezan bilo gdje da se čovjek nalazi. Ima dosta tako muslimana u zatvoru koji su potpuno nevini. Tu su znači radi islama, ne radi kriminala. Pa se spominje od Ukbe da je čuo poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kaže vaš gospodar je zadovoljan pastirom visoko u planinama koji uči ezan za namaz i klanja. Znači, pušta glas tu, a već smo govorili na prošlom predavanju o tome kako svjedoče ezan i ljudi i džini, a i kad nema nikoga, onda ima ova druga Allahova stvorenja, gdje se spominje ono, jeli, i suho i vlažno, pa može biti, znači, kao što rekao, ono što nema dušu, ali je vlažno kao što su biljke ili je suho kao što su brda, kamenja i tako dalje. Dalje kaže, Allah je rekao, to je znači doslovno, bukvalno Allahov govor, baš je to Allah rekao, to znači što se tiče svakoga hadisa kudsi, a isto je takav i Kur'an i Teura i Injil i Zebur i sve druge Allahove objave i ono što Allah govori.
svakodnevno, kao što znamo iz brojnih hadisa. Kaže, pogledajte ovoga moga roba, uči ezan i kamet za namaz i boji se mene. Oprostio sam svome robu i uveo ga u dženet. Znači, to je Allahovo obećanje da čovjek koji radi ova djela na ovim mjestima, a inače je znači musliman, i umre u tome stanju da mu je gospodar oprostio i da ide u dženet. Ovo je znači jedan od načina kako dobiti oprost. Bojati se znači Allaha subhanahu wa ta'ala kad ga ne vidi niko od ljudi i tako dalje. Mi ne trebamo znači šerijat, što neki misle, kaže oni tamo mogu nekome ruku otkinuti. Oni što tamo idu da žive, da uspostave Allahov zakon na zemlji, oni ne idu tamo da kriminal čine. Tako da što su bolji muslimani, to im je manje potrebno šerijatski kazni. To je sasvim jasno. Ali kod ovih ljudi sa nakaradnim čudnim shvatanjem, očito da nije. Što se tiče i kameta, onoga koji klanja sam, znači učiš jezani i kamet. Spominje se znači ovdje u ovome nešto kraćem rivajtu. A po jednoj verziji ove knjige ima nešto većata, jeli? Kako bi rekao, elaboracija za ovo ima više riječi, pa ću ja onda sve to spomenuti, jel? Od, znači, Rifa svjedoči, znači, to jeste uči i kamet, kaže, i oni kažu da je značenje svjedočenja ovdje ezan. Nesaj je zabilježio ovaj hadis sa različitim lancima. To je, znači, ovo dole. Što vidite, jel? I onda izgleda da nema to u ovoj jednoj i drugoj verziji knjige što imam. Glavno, spominju se riječi i od Tirmizije, ali također kod Ebu Dauda i ovo nije nešto posebno što utiče, jeli, na razumijevanje ovoga propisa. Ono što je glavno treba reći, ovo je što se može povezati za rivajt, a to je od Rifa, dok je Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem sjedao u prvome safu za namaz. Obično bi on i predvodio ljude, ali ono kad ranije dođe čovjek, jeli, sjede opet u prvi saf i onda kad pređe naprijed, onda će neko uzeti, jeli, to mjesto. Pošto se treba ono grabiti koliko su ta mjesta dobra, jeli, ko će učiti ezan i ko će da klanja u prvom safu. Ima nagrada, jeli, zato posebno velika. Dalje, onda se ovo vezuje za ovaj naslov, jeli, da isto ne počne sa učenjem i kameta dok imam ne krene, jeli, da predvode ljude u namazu. A onda što se tiče samog učenja i kameta, to je nešto skraćeno poređenju sa ezanom. A onda se malo brže i izgovara, jel? Ne odugovlači se, a isto tako ima i neponavljanje, jel? Obično ono što se izgovara 4 puta, izgovara se samo 2, jel? Ono što je 2, samo jednom. Pa se spominje u rivajetu da je Omer upitan prenosi se od Ebu el-Muthena što tiče muezina džamije mesdžida, da je rekao, upitao Ibn Omera u vezi ezana i on mu je rekao u vrijeme Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem fraze ezana, to jeste rečence
modernim govorom rečeno, jel, pošto ono ima jel, početak i onda tačka, bile su izgovarane, učene, znači, po dva puta, a fraze i kameta jednom. Osim, kaže, što se tiče fraze kad kameti sala, to je znači u edanu i ponavlja se dva puta. I kad bi mi to čuli, jeli, namaz će uskoro početi ili uspostavlja se sa namazom, kaže, mi bismo abdestili i krenuli da klanjamo. Što znači da u njihovom vremenu, bar u početku, bilo bi znači nešto i više vremena nego što je danas, jel? Ali imamo, znači, kao što rekao smo, upotpunjenje propisa i to je pokvarilo, znači, brojne ove, ali zato što su isto pokvarni ljudi ove, jel, mezhebaše. Pa kaže, vidi, kad se uči ovaj ikamet, onda treba ići, kaže, uzeti abdest i tek onda, jel, posle toga krenuti namazom. Ili ako imam i počne da klanja, stićeš ti tamo na neki drugi ili treći rekat, što je sve pogrešno, znači. Ovo su neke stvari koje ashabi prenose i što je bilo u početku, jel? Pa neki od njih znaju i kažu, jel? Ili ovdje, pa nije to prenešeno ili na nekim drugim mjestima, dođu sa potpunim, jel, upotpunjenim propisima. I to znamo da se i desilo zato što imamo, znači, ovakve hadijske zbirke sa spojenim lancima prenosilaca, jel? Ali problem je, znači, što neko zaglavi na jednoj izreki, a samo da su nastavili dalje da čitaju, da su iskani bili i uzimali čitave hadijske zbirke, došli bi do onoga što je ispravno, došli bi do svih tih detalja, jel? Dalje onda se tiče to da svaka osoba za sebe izgovara i kamet. Znači, učenje ezana i kameta dovoljno je, znači, od onoga koji to uči. Ali ovdje se spominje, znači, od Malika da je rekao da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao meni i mome ashabu, to jeste njegovome drugu prijatelju na putovanju, jel? Kada dođe vrijeme namaza, neka vas dvojica uče ezan. A onda isto da vas dvojica i kametite. I onda neka vas stariji predvodi u namazu. Jedan mora biti imam, jel? Ako su dvojice, jedan mora da bude imam. I ovdje, znači, rečeno i ovako, jel, i u ovoj formi, a ne da oba dvojica rade ovo u isto vrijeme, nego može, znači, jedan i drugi to da čini, a da predvodi ovaj koji je stariji, jel? Pa imamo i onaj koji je učeniji, jel? Jer ako ovaj je starija, ne zna tako dobro, onda treba ovaj koji ispravno zna da uči da predvodi ljude, jel? Jer se dava prednost ispravnošću nad godinama, jel? Što se tiče, znači, ako bi neko od njih pojedinačno klanjao, onda normalno uči za sebe i ezan i kamet. A inače, kad dvojica klanjaju, onda samo jedan to treba da radi, jel? A opet će se ovo ispuniti, ima i ta treća alternativa, kad jedan znači uči ezan, poznato je da se onda ponavlja za muezinom, jel? Skoro sve se ponavlja, a ima i onaj zikr, zavisno posle koje rečenice, da se ne ponavlja to, nego se nešto drugo kaže, jel? Tako da, ovo dolazi u tri, znači, varijante. Jedan za sebe i ezan i kamet, tako i drugi, kad posebno klanjaju, a onda kad zajedno klanjaju, jedan uči ezan i kamet, a može i da jedan uči ezan, pa drugi i kamet, pa može da uči ova i ezan i kamet i da predvodi u namazu. Imamo i takve alternative iz drugih rivajeta. Ima onda i ova zadnja, jel? Da kad ovaj uči ezan, ovaj će svakako ponavljati za muezinom, ali neće ponavljati i kamet, jel? Onda sljedeći rivajt što se tiče vrlina samoga ezana, to jeste kakva nagrada može biti još za to. Spominje se, znači, od Ebu Hurajre da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada
se uči ezan, šeitan pobjegne. Znači, se kaže, fata se svoji peta i isto glasno puštajući vjetar. Znači, bježi, to mu smeta, a i prdi, znači. I kada se završi ezan, vraća se. Iako ljudi su počeli da uče Kur'an, na neki način to može da izbjegne. Pogotovo što se te nafile, znači, klanjaju tiho, jel? Pa mu to manje smeta, ezan se mnogo više čuje. Očito da smeta jačina glasa i to što sa sobom glas nosi kao neke vibracije, to ih može pogoditi, jel? Jer je to nešto od osobina i glasa također. Dalje kaže, kada se počne izgovarati, odnosno učiti i kamet, ponovo bježi i nakon što se završi, ponovo se vraća i onda se miješa između klanjača i njegovoga srca, govoreći mu zapamti to i to, zapamti to i to. To jeste stvari koje nije dotad pamtio ili nije mu ono padalo na pamet, jel? Sve dok ne zna koliko je rekata klanjao. Znači, tako šeitan zbunjuje čovjeka, jel? I ima ovo posebno, znači što se spominje kako se, jel, miješa između čovjeka i njegovog, jel, srca. Onda ima raznih vrsta srca i ima kako čovjek da se sačuva, jel? Sve se mora raditi po Kur'anu i po sunetu, ali onda je problem u džematima, jel? Kada ljudi neki ne znaju ni abdest uzeti, imaju sa sobom i neke tetovaže, neko ima okačeno nešto. Od sihra ima tu mnogi novotara, sektaša, mezvebaša, svakakvi ljudi koji dolaze, znači, i odlaze sa šeitanima koji su pod utjecajem takvih sve više ili manje, jel? Tako da mora se i to uzeti u obzir. Nisi svaki put ti, nego ovi drugi olakšaju, znači, šeitanima uticaj i na njih, a onda i na tebe, jel? Jednostavno, takva je atmosfera, jel? Dođeš i u mesdžid, neki imaju na majicama, na čarapama, neke slike i tako dalje, meleki ne dolaze, znači, tu, osim oni što inače zapisuju djela. Tako da, umjesto da dođe do ekstra bereketa i da se osjeti, znači, to blagostanje, jednostavno ga nema radi takvi ljudi tu u okolini, jel? I ovo je nešto o čemu treba razmišljati i neki muslimani koji znaju nešto psihologiji i koji su studirali psihijatriju, a trebali bi da poznaju ove hadise, pošto je opet nešto ovo slično i blizu njihovoj struci, jel? I ovdje se spominje miješa se među čovjeka i njegovoga nefsa. Pa ovdje se prevodi kao srce. Ali nije isto, znači, kalb i nefs. Bolje je, znači, da je tako i rečeno. Da je odmah prevedeno kao nefs. Znači, da se miješa između čovjeka i njegove duše. Jer konotacija duša i srce nije isto. Iako se može u nekim situacijama, jel, odnositi ili skoro da se koristi kao sinonim, ali bolje je, znači, spomenuti to, jel, ima nešto što žudi, što želi nefs, do duše, nekad se kaže i srce to želi, ali treba, znači, nagovijestiti ove razlike. I zato mi se ne sviđa kod nekih ovako prevoda, kad se spominje nešto suho i vlažno, oni kažu sve što je stvorio, ali nije isto. Potpada to pod sve, u redu, ali treba baš napomenuti ta dva termina. Nije to slučajno tako rečeno. Isto nije isto linija između čovjeka i njegovoga nefsa i čovjeka i njegovoga srca. Iako je to slično. U redu, u nekim situacijama, možda i sinonim, ali onako kako je, tako spomeni, ali tako prevedi. Dalje, onda što se tiče ovih nekih drugih prevoda, oni čak ovaj termin nikako i ne prevode, što je katastrofalno, jel? Ne može se onda doći do valjanoga komentara, do valjanoga prevoda značenja ako jednostavno ljudi ostave tako neke detalje. Tako da Allah sačuva
kad si nešto prije čitao, kad si čitala, saznala si da si uskraćena u mnogo čemu, jel? Neće da ulaze u ove neke detalje, jer njima nije jasno ili lakše će prevesti ako manje prevedu i tako dođe do podvale te. Znači, samo ovome što se spominje ovdje, kako se, znači, miješa između čovjeka i njegovoga nefsa, moglo bi se, znači, satima pričati. Da se spomenu te slabosti ljudi preko nefsa i uopšte, znači, vrste duša, pa onda srca, da se to poveže, pa onda u kontekstu isto i čežnja tih i želja i prikrivenih i tako dalje. Znači, o tome bi se mogli tomovi i tomovi knjiga pisati. I trebalo bi da bude i dersova i tako dalje. Ali zamisli, u jednom prevodu bude srce umjesto nefs, duša ili čežnja ili ono što čovjek želi u prenesenom značenju također. Ali, a ovi neki drugi prevodi nikako to i ne spominu čovječe. Kao da toga nema u hadisu. Samo kaže, čovjeka navodi na misli i sjeti se toga i toga, zapadne u stanje, kaže. Tako da, mnogo čovjek shvati kad čita riječ po riječi, kad je traži po riječniku, jest da je teže, ali mnogo je bolje i ako ne odradi to ti neko ovako kao ja i neko još detaljnije, bit ćeš uskraćen, jer malo se ljudi može nakon da sami to nešto gledaju, da vade, da traže neke detalje, jel? Imaju ljudi problema, ne mogu da sa onim minimalnim dođu da bi uopšte bili muslimani, da bi živili, da bi umrli kao muslimani i muslimanke. To im teško pada. Tek kad dođu do toga da uživaju ovako u nekih detaljima, jel, što se spominje. U sljedećem rivajtu Ebu Hurajre da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da bi ljudi znali koliko ima za njih nagrada i koliko ima dobra i kakve su sve to vrline u ezanu i u prvome redu, znači da čovjek uči ezan a i da klanja u prvome safu. A da ne bi imali drugoga načina nego da izvlače kao onu neku grančicu jeli, ili slamku, ili da žrijeb uspostave ili da bacaju kocku, što se kaže normalno bez kockanja. Oni bi se, znači, nadmetali u tome, ono, da izvlače slamke, jel? Kad bi znali šta u tome ima dobra za njih. Kad bi znali isto šta ima od dobra, odnosno vrline, nagrade, jeli, koja se krije u klanjanju ovih noćnih namaza, a znači kad bi rano dolazili, takmičili bi se u tome i kad bi znali šta ima od vrlina u jaci i sabahu. Rekli smo, ima i više imena i kasnije da se više i ne spominje ovo, jeli, el atama, nego da se spominje salatul iša, a ima, znači, salatul subah i salatul gada i salatul feđer. Pa kaže, došli bi čak i kad bi puzali. Pužeći bi došli kad bi znali kakva je nagrada. Evo sad se i saznalo ovdje, znači, da malte ne možeš to da radiš, jel? I jedan dio nagrade se te ispominje. Imamo jedan dio spomenut u hadisima, ali znači da će imati i svjetlo na sudnjem dan zato što su dolazili po mraku nove namaze, jer ima se nagrada iz iste vrste. Danas je čak i lakše, danas je više osvjetljeno. Tada oni nisu imali osvjetljenja, čak ni u kućama, vrlo rijetko. A pogotovo nije bilo onoga gradskog ili vanjskog osvjetljenja, jel? Znači, navaljivali bi ljudi da dolaze u prvi saf i isto tako da se takmiče ko će učiti ezan. Ali nekad se dođe u mešćid, onaj koji nije ono novotarski, pa ljudi se ono povlače, pogotovo izbjegavaju da uče ezan i tako dalje. Onda oni koji hoće da uče ezan, čuli su u nekoj nagradi, nemaju ispravno učenje, ne znaju ispravno da izgovaraju ni riječ, ni harfove, katastrofalne greške. I to jednostavno ne mogu se podučiti nikako. Jednostavno ne može da izgovaraju. Ne moraš mu prići da mu kažeš, da se ne naljuti ili imaju neke prepreke, tu jednostavno ne mogu da izgovore. Ono, kad hoće da mu kažeš, on gleda ako luta očima, znači, kada je na neka
druga, znači, stvorenja, kod da nije isti jezik, kod da je neka druga frekvencija, im nešto treba, šta li? A onda, najveća nagrada je klanjati i kindiju, pošto se posebno treba čuvati taj srednji namaz, a to je salatul asr, a nagrada se posebno ne spominje ovdje, jel? Mada je još veća i za ikindiju, jel? A s druge strane, taj namaz je lakši i munaficima nego ova dva, jel? Imamo posebno rivajete u vezi toga, jel? Dalje onda što se tiče poglavlja odabira, jel, muezina i onaj koji neće raditi to za pare. To je najbolje, a i normalno treba da zna ispravno učiti, a onda je bitno i ko ima lijep glas, jel? I to igra ulogu. Pa ljudi ne znaju mnogi ni kako se uči ni Kur'ana, kamoli ezan i tako dalje. I onda pohvala neka kaže kako lijep uči, u stvari on ima lijep glas, a ne zna učiti ispravno ezan, ne zna pozvati ljude ezanu na namaz. Ali ima lijep glas, pa njima to zvanja, njima to zvuči i onda oni kažu da uči lijepo, a u stvari uopšte nije to to. Isto tako katastrofalne greške pri učenju Kur'ana se dešavaju kod mnogih, neki čak imaju, znači, papije da su hafizi, ali su pogrešno naučeni. Braća hođe, babo hođa, on hođa, dobio papir da je hafiz Kur'ana, a znači harfove ne zna da izgovara. To je kad ovi što ne znaju davaju potvrde i džaze ovima, jeli, koji isto ne mogu od njih bolji biti nikako. To je katastrofa velika, tu i propast, šta ćeš? To ti je ta jedna vrsta lažnog svjedočenja i lažne šehade, lažnog papira, jel? Što se tiče angažovanja, znači toga ko će da uči jezan, spominje se od Osmana da je rekao, ja sam kazao, o Allaho poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, učini me imama mog naroda. Znači daj da ih predvodim, jeli? Ovdje pogotovo u namazu, jeli? Da vodi brigu o tome, a on mu reče, ti si njihov imam, znači Muhammed sallallahu sallam od njega to prihvati i onda mu reče da smatra najslabijeg među njima, to jeste da njemu treba pomoć da uzme to u obzir, jel? Da se isto ravna po pitanju brojnih propisa, pogotovo u namazu, jel? Što se tiče onoga najslabijeg. Tako da fard, odnosno vađib, namaz mora da je skraćen. I to smo vidjeli iz rivajta baš po pitanju toga. I onda je isto rekao da izabere onoga ko će učiti ezan, jel, muezina, koji ne prima nikakvu platu, koji će to raditi, znači, besplatno, iz ljubavi, znači, što se kaže kod nas lokalno, za sevap, ne za ćevap. Mada što se tiče nekih vjerskih usluga, dozvoljeno uzimati pare, jel, to se isto mora napomenuti. Što više uzmeš od dunjaluka, to ćeš imat manje na ahiretu. Nego ljudi obmanjuju sami sebe, jel? Pa sam govorio, jel, ono, kad preuzmu da će raditi hađ za nekoga, a uzmu pare za to, pa kaže, bit će dova, bit će ovo, nemaš ti ništa od toga. Ti si pare uzeo, ti si dobio zadatak da obaviš hađ za nekoga drugoga. Sve to ide osobi tamo drugoj. Ništa to nemaš ti, ti si pare uzeo tu. Ne može sad biti da su ljudi glupi, jel? Neko ide i obavlja ezan za sebe. Obavlja, jel, hađ decenijama i onda, navodno, bolje bi bilo da je to prodao. Da je za nekoga drugoga sve isto dobio. I za sebe i za ovoga. E, nema toga. Dovoljno mu je nagrade taj osjećaj što je imao dok je obavljao hađ, što je bio na tim mjestima s takim ljudima u to vrijeme i tako dalje. Ovo su, znači, preporuke. Inače, kad čovjek traži neku funkciju, ne dobija je. Osim ono ako nije javna licitacija, jel, isto kao što se prodaje nešto, a prilikom ono aukcije, pa tada može da neko ponudi bolju cijenu, nije, znači, to ono nadmetanje u haramu.
i zato što neko stvarno hoće da to kupi i nije ono, jeli, da je u spregi sa prodavačem, pa da nabija cijenu. Tako isto ovdje. A onda, što se tiče ponavljanja, izgovaranja, znači onoga što kaže Muezen, pa to se vraća na Rivajt. Što se tiče one dvojice, jeli, i njihovog učenja Ezana i Kameta. Ovdje se spominje od Ebu Sejda da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada čujete ezan, kada čujete znači poziv nida, to jeste za namaz, recite, odnosno ponavljajte iza muezina. I ovako inače počinju islamski propisi. Kaže se ponavlja iza muezina, onda kad se dolazi do svake rečenice, jel, onda imaju detalji kako staje i tako dalje. Jel. Tako da to je isto upropastilo ove, jel, nakve fakihe tamo, jel? Kažu, imamo mi hadis, imamo mi dokaz za to. Pa dobro, ima još hadisa za to, što niste bili iskreni. Evo, imam Nesai, spominje i druge stvari. Nije ovo jedini hadis po pitanju toga. Kada čovjek čuje da je muezin proučio hayy ala salah i hayy ala falah, znači dođi na namaz, dođi na spas. Ili hajde dođi, u kontekstu isto kao požuri na to. Ali ono bez žurbe da trči, da se spotiče i tako dalje, da hoda dostojno. Onda čovjek treba da kaže la havle wa la kuvvete illa billah. Ima hadis normalno za ovo. Ove se riječi znači ne ponavljaju, nego se ovo kaže umjesto toga. Ovo kad se ide da u detalj. A ko će drugi da ide u detalj nego mi što slijedimo sunet, jel? Sunije muslimani, a to su jedini muslimani, ne može biti šija musliman, ne može biti sufija musliman. Nema komuniste muslimana, jel? Ne može to biti. Ne može biti ateista musliman. Onda i nagrada za to. Od Ebu Hurajre da je rekao da su bili sa Allahom i poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, da je Bilal ustao i da je pozivao na namaz, to jeste da je učio ezan. Znači, ezan se isto uči stojeći, a ne sjedajući ili ležeći. I kada je prestao, kada je, znači, ušutao, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ko to isto kaže, to jeste ponavlja za muezinom, sa sigurnošću, to jeste sa jekinom, da u to znači čvrsto vjeruje, da stoji iza tih riječi što govori muezin i on to ponavlja, i takav će ući u dženet. A normalno, u ezanu se ispominje i šehadet, tu je znači tevhid i islamski iman, i normalno čovjek dolazi da obavlja taj islamski stub sa svim onim vađibima i prije toga, jeli, kao što su abdesti, čistenje, čišćenje znači i sebe i tijela i odjeće i tako dalje. Dosta je tu faktora čovjek ispunio i to je znači stup vjere. I ovo ne otpada nikad. Može čovjek biti siromašan pa da nema obaveze da dava zekat, još mu se i dava. I onda je u takvom stanu da ne može na hadž obavi. Ili može biti bolestan pa ne može ni da posti. Pa čak i toliko je siromašan da ne može ni da nahrani postače. Ali to što se spominje u ezanu, taj namaz, to ne otpada nikad, jel? I vjerovanje, taj šehadet, to se vas da mora imati u srcu. I što više čovjek može da to ponavlja na jeziku, a mora se i klanjati, jel? Jer i bolestan i siromašan mora da klanja, ako ništa, onda sjedeći ili ležeći i tako dalje, jel? Tako da to ne otpada ništa. Pod ovim uvjetima, uvijek je čovjek bez namaza kafir, ako mora da da zekat, kad ga ne da, onda je mušik. Teško li se mušicima onima koji ne davaju zekat, to znamo iz Kur'ana. Isto tako, ko neće dobavi hadž i ko neće da posti Ramazan, takav isto kafir, to je poznato, znači prenešeno da shaba, samo su neke stvari strožije nego druge, jeli, ostaviti jedan namaz je nevjerstvo, dok ostaviti jedan dan posta nije. O tome smo govorili, navodili smo rivajete detaljno. Što se tiče ovoga jekina, u Kur'anu dolazi u kontekstu nečega što je sigurno, uopšte, pa onda ima u kontekstu smrti u ajetu, a onda imaju i tri vrste jekina, jel?
i istine i viđenja, odnosno oka, jeli? A isto ubjeđenje, što i znači taj jakin saznanjem također. Što tiče iz perspektive imana, onda se odnosi, jeli, na sva tri odjednom, Allah najbolje zna. Ali u ovome kontekstu nije, znači, jakin smrt. Ali je svaki normalno musliman ubjeđen inače da mora umrijeti ili da mu duša mora osjetiti ukus smrti. To isto je spomenuto u Kur'anu također. Onda sljedeći rivajet što se tiče ponavljanja šehadeta posebno, a inače i čitavoga, jeli, ezana sa onim dodacima što smo rekli. Pa se spominje od Muđemija da je sjedao sa Ebu Umamom kada je mu ezin učio ezan i on je rekao Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allah je najveći, i on je isto onda ponavljao, izgovarao je tekbir. I kada je rekao mu ezin Ešhedu en la ilaha illallah, to jeste svjedočim da nema Boga osim Allaha, to je onaj najkraći, najosnovniji prevod. Inače, da je Allah jedini koji je dostojan da bude obožavan. Dalje kaže, on je rekao Ešhedu en la ilaha illallah. Isto je to dva put ponovljeno, kaže, onda je rekao Ešhedu enne Muhammeda Rasulullah. Znači sa teđvidskim tim, jel? Znači ovo spajanje, jel, Muhammeda, a prilikom prilaženja bude Muhammeden, pa onda, jel, bude šedana ra, a otpada nun u govoru. Zato bude Ešhedu enne Muhammeda Rasulullah. Pa i to se isto, jeli, ponavlja, kao što znamo iz rivajeta od malo prije također, jeli? I onda kaže, ovo je što je meni rekao Muavija ibn Ebi Sufjan, prenoseći, kaže, od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tako da, ove se stvari ponavljaju, to ovaj prvi dio dokazuje imam Nesai, a ovo drugo, jeli, je sa la havle ve la kuvvete illa billah. Malo prije sam rekao, jel? Sljedeći rivajet od Ebu Umame, a to mi je vamo na sljedećoj stranci što se tiče ovoga drugog uređaja iz istoga poglavlja, jel? Da je rekao da je čuo Muaviju, kako kaže, da je čuo Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako ponavlja za muezinom. Neke se stvari, znači, ponavljaju, a na nekim se kaže ovo drugo što smo malo prije rekli, jel? I onda šta treba da kaže muezin? Treba, znači, da uči jeza normalno. A šta će ponavljati ovaj kada dođe posebno do ovih riječi, jel? Hayya ala salah i hayya ala falah. Dođi na namaz, dođi na spas. Pa imamo rivajet od Alkame da je rekao da je bio sa Muavijom kada je mu ezin učio ezan. I Muavija je govorio ono što je govorio i mu ezin, znači ponavljao za njima, kada je došao do riječi hayya ala salah, on je rekao la havle vela kuvvete illa billah. Nema, znači, snage, odnosno nema moći i snage osim kod Allaha. Znači, Allah je taj koji dava nama i moć i snagu i svim drugim stvorenjima, a on je, znači, El Kawi i El Kadir, moćni El Aziz, također snažni, ima više, jeli, ovih riječi, nego što se tiče glagola, ona koja se direktno može izvući, taj ono najpreča
mada kod nas se poklapa prevod značenja dosta, a ima neke sličnosti i što se tiče u arapskom tekstu također. I onda kada je rekao Hayy alel falah, on je isto i tada izgovorio za muezinom, rekao je znači la havla wala kuvvete illa billah. Nema moći ili nekad isto stanja i snage osim kod Allaha. Allah je znači svemogući i mi mu trebamo zahvaljivati u svakome stanju. Imamo posebno zahvale, jeli? A imamo i ono u slobodnom vremenu pod navodnim znacima, znači kad nije neki vađi propisan, da možemo da zikr činimo i sjedeći i ležeći na bokovima i hodajući i sjedeći i tako dalje. I nakon toga je rekao ono što je govorio mu Ezni, znači poslije toga opet nastavlja sa tim i zatim je rekao da je čuo Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da upravo ovako govori. Znači, što se tiče ovoga, je li ovo se ponavlja po dva puta, jedno i drugo, znači četiri puta da se onda ovo ponovi. Ko hoće, jel? I to da pokuša čovjek da se sjeti ovoga, da kaže, jel? Da ne odluta i ono samo onako misli. Onda, što se tiče i salavata na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i to u više načina, to jest na više načina i više konteksta također. A onda ima i dova poslije ezana. Ima još nešto što se može dodati u ezanu, o tome smo govorili, jeli, u ciklusima predavanja kad sam detaljno, jeli, obrađivao i dove i zikrove, i to sam isto u detalji komentarisao, pošto sam vidio da se to malo radi, jel? Što se tiče, znači, donošenja salavata, znači, da se Allah moli da blagosilja Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. A mi imamo, znači, za to nagradu, jel? Salavati na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa Allah nas blagosilja, onda, jel, 10 puta. Spominje se, znači, u rivajetu od Abdullaha ibn Amra, da je rekao da je čuo poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kaže: kada čujete muezina da uči, znači jedan, recite što on govori, to jeste ponavljajte za njim. I isto dolazite sa salavatima, znači blagosiljajte mene. Jer kaže, ko to učini jednom, Allah će njega blagosiljati 10 puta. I to je poznato, znači, u namazu. I kad se isto spomene ime i kad se kaže nešto što se odnosi na Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, mi kažemo, jeli, između ostalog, i sallallahu alejhi ve sellem. Znači, i ovdje isto kao i u drugim situacijama imamo nagradu 10 puta. I to ne samo da bude zapisano nagrada za svaki taj harf, svako slovo, jeli, nego mi, znači, šaljemo salavate i tražimo od Allaha blagoslov za Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a Allah to nama dava, blagosilja nas onda 10 puta, jel? Dalje kaže, i onda da čovjek zamoli Allaha da podari el vesile Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, to je znači položaj u dženetu koji će dostići samo jedan od Allahovih robova, kaže, ja se nadam da ću ja biti taj, i normalno, ta nada je ispravna i tačna, jel? Što se tiče el vesile, i takav će imat pravo na moj šefat. Znači, čovjek kad ovo čini, osim ove nagrade, ima sad nagrada za ovu dovu, a to je da će dobiti pravo da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ga zastupa, znači da čini za njega šefat. To jeste, i ovo treba prevesti, znači ono da se za njega zauzme. Pa ovo je široko poglavlje, ima raznih vrsta šefata, o tome smo govorili, jeli? I Kur'an spominje ih također. Što se tiče ovoga mjesta, ima posebnih mjesta, znači za Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, najbolje mjesto, jedno posebno u dženetu, to je za njega svakako, u to nema sumnje. Onda ima i to počasno mjesto i na sudnjem danu, i ono kad pada na seždu i kad čini šefat za svoj umet također. I uopšte šefat taj veliki i za sve ljude, jel? Uopšte.
To znamo ono iz hadisa da poslanici oni svi kažu kad ljudi idu kod njih da oni nisu za to. A onda spominje se i od Selefu Saliha da će ga Allah postaviti na arš. Da sjede, znači, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem na arš, na, ili na to Allahovo stvorenje. I to se spominje, jeli, nije direktno od njega, nije direktno hadis, jeli, ali prenosi se od Selefu Saliha ono kao da je merfuan i kaže to samo vi neki novotari tamo sektaši odbijali, oni koji inače ne vjeruju ili u muđize ili ne vjeruju, znači, u posebnosti Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem ili odbijaju tako neke tekstove ili ono, jeli, imaju neka sekteška, nevjernička ono, učenja, ono, kofol muslimanska, da prevare muslimane i što uzimaju tamo komentare od starih Grka, jeli, i slijede tamo neke mušice, mušike i mušikinje istočnjake, jeli, i tako dalje. To se spominje od dosta njih, znači, nema hadis da kaže, jeli, sješću na arš, ali spominje se, znači, od Selefu Saliha, tri najbolje generacije, spominje, znači, i to, šta znači sve to, najodabranije mjesto. Ima, znači, i Vasila, ima Mekamen Mahmuda, a ima i ono na sudnjem danu Šefa, jel, za uzimanje. Ima i toga raznih vrsta, jel. Tako da, ne mogu da stignem, jel, da obrađujem knjige Selefu Saliha, to je ono što je najpreče bilo, iako smo se okoristili od učenjaka što su kasnije došli iz onih tankih knjižica ili brošurica, gdje su temelji vjere spomenuti, to je svakako dobra stvar, nema nikakve sumnje, ali preče je bilo, znači, da su prevođene knjige Selefu Saliha, jel? Neke su vrlo i opširne, sa jako mnogo izreka, izjava, znači, ashaba, tabina, tabi, tabina i tako dalje. Ima nešto što je mnogo preče, jel? Ali ima nešto što je prije toga, a to je znači da ajeti moraju biti spomenuti, proučeni, jeli? I po raznim kirajetima i sa prevodom značenja i onda normalno sa detaljnim tefsirom. Pa može znači ono odjednom sve, a isto smatram da treba i prolaziti tefsire posebno, jeli? Obrađivati to, pa to sam isto počeo i bit će i toga, inša Allah, a evo sada posebno, znači ovih nekoliko godina moram da provedem vrijeme detaljno u prevođenju hadijskih zbirki, znači to ide čak i prije toga, jer zato što u hadijskim zbirkama imamo detaljno, znači objašnjenje ovih termina i ajeta i tako dalje, ne samo znači ona poglavlja o tefsiru, nego i ovo sve, znači, se vezuje i za namaz, namaz se spominje puno puta, znači, u Kur'anu, što se tiče isto i događaj u budućnosti, pa također ovdje su ovi događaj, jeli? Pa onda ovdje iz hadisa također i Allahov govor što je hadis kudsi, pa onda isto kako da Allaha obožavamo, znači direktno detalji svih ovih ibadeta i tako dalje. Tako da mi je to najpreče. Godinama, znači, unaprijed. Ovo je, znači, zadnja knjiga iz Kutubu Site što obrađujem i što prevodim. Poslije ovoga moram da se prebacim, jeli, na Muvetu Malika, pa onda na Darinjevu, pa Darekutnijevu hadijsku zbirku, pa onda da nastavim, jeli, sa Musnadom imama Ahmeda i tako dalje, jeli. To su apsolutno najpreče stvari. Najbitniji, najvažniji prevodi značaja i, nažalost, to je problem jednog naroda koji su stotinama godina muslimani, jeli, da nemaju na svom jeziku prevod, znači, svih hadisa. A da je sreće, normalno da bi bilo prevođeno da se trebalo završiti sa tefsirima i sa kapitalnim knjigama što se tiče gramatike arapskog jezika, a također isto i riječnici arapskog jezika. Kako to da ne bude, ne kažem da nema kod nas ništa od toga, ali koliko godina bar tvrde neki da su muslimani i generacijama, gdje je to prije? Gdje je, znači, prevod Kur'ana na naš jezik iz 1400 i neke, 1500 i neke, 1600 i neke, 1700 i neke, 1800 i neke, jedva navodno počinju neki prvi, i toga ne prevodi ni musliman, i to nije ni s arapskog. Dalje, ovo je zanimljivo, znači, što se tiče ovih detalja i ovih riječi, i tako dalje, da se sazna, a ne možeš ni odakle, nego
iz hadijske zbirki i izgovora Selefu Saliha. Njihovi objašnjenja i komentari što se toga tiče. Onda se tiče Ezana, da se i spominje salavat, jel, što se kaže ono Ibrahimija, jel? To ono u namazu se također spominje. Znači ono kema salajta ala Ibrahim i kema barekta ala Ibrahim. Onda sljedeći rivajt što se tiče i dove za Ezan, to jeste poslije Ezana, pa se ono ili nekako kaže kao ta ezanska, jel, dova. Dova kod Ezana. Pa se spominje od sada, radi Allahonu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kogod kaže, kada muezin govori, znači, iza ovoga muezina, ešhedu en la ilaha illallah wahdahu la sharika leh, wa enne Muhammeden abduhu wa resulu raditu billahi rabben wa bil islami dinen wa bi Muhammedin resula. Mi kažemo i sallallahu alaihi ve sellem također. Znači, kada se ovaj šehadet izgovori, znači, ovo je čak i unutar ezana, jel? Tako da nije završeno, jel? Kao što vidite ovo poglavlje, tek će kasnije doći što se tiče ove dove, a ima čak i ovo prije. Ima, znači, ovaj zikr i poslije ovih riječi, jel? Obično, kada kaže muezin ešhedu en la ilaha illallah, da čovjek bi, znači, to mogao isto da ponovi i da doda wahdehu la sharike leh wa enne Muhammeden abduhu wa resulu. Isto dalje, raditu billahi rabben wa bil islami dinen wa bi Muhammedin resula. I ko to kaže, oprošteni će mu biti grijesi. Normalno, ovo se odnosi na manje grijehe, možda čak i neke velike, ali gdje čovjek nije zakačio nekoga drugoga, neku osobu, jel? Jer tada se mora izvinjavati tamo, mora tražiti halala i možda treba je da da neku oštetu, jel? Sve shodno islamskim propisima, islamskom šarijatu. To je ono glavno što je bitno i za nas, jedino do čega držimo i do čega moramo držimo. A ove neke druge situacije moraš da znaš, jel? Koliko se može protegnuti da te ne bi kafiri, jel, zlostiljani po njihovom zakonu, mada će oni to svakako prekršiti. Prekršće oni i svoje tagutske zakone, ali znači, znanje i takvi neki stvari u nuždi može da donekle pomogne, jel? I ovo je poznato kad se kaže da ćemo biti oprošteno od grijeha, znači prvenstveno mali grijesi. A za velike obično je potrebna teuba, ima islamski proces kajanja, jel? To nije da sam sebe čovjek udara, bije, bičuje, nego to je da ostavi čovjek taj grijeh i da se pokaje, da se ne vraća na njega i da, ako je učinio još prema nekome drugome, da to tamo riješi, jel, izvinjavanjem i nadoknadom. Onda, ovdje imam Nesai, vidimo, spominje ove najpotpunije rivajete. A značenje bi ovoga isto bilo, već smo puno puta spominjali, između ostaloga, da čovjek isto kaže da svjedoči da nema drugoga Boga osim Allaha, jedinoga koji nema partnera, i da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem Allahov rob i njegov poslanik, i da je čovjek isto zadovoljan da mu je Allah gospodar, da mu je Islam vjera, i isto tako da mu je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem poslanik, i sa tim je čovjek, znači, sve zadovoljan, jel? I onda isto možemo očekivati onda ovu nagradu. Sljedeći rivajt od Džabira, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, i ovdje se sad ispominje, jel, ta dova, ko kaže, znači,
kada čuje ezan, i ovo se obično spominje u komentaru, znači poslije ezana, ovo malo prije bi bilo u toku, jeli, poslije šehadeta, a ovdje da kada završi ezan, zašto kada završi, zato što ove druge stvari se spominju, znači ono da kaže posle koje fraze, jeli, posle koje rečenice, a ovo znači, ako bi izgovorio čovjek, moglo bi da mu promakne nešto od onoga, tako da se ovo spominje i zaključak je da se ovo uči poslije ezana, jeli. Allahumma rabbe hadihi da'veti tameti wassalati l'kaime ati Muhammeden il wasilete wal fadile wab'athu meqamen mahmuden illazi wa'te. Znači, ko kaže Allahum, o Allahu, drugim riječima, ja Allah, gospodar ovoga savršenoga, odnosno potpunoga poziva, pošto je ovo poziv ne samo na namaz, ovo je poziv isto i na spas, ovo je poziv i u islamu uopšte, i poziv u tevhid, poziv ka iskrenom robovanju gospodaru svjetova i tako dalje. I kaže i molitve, odnosno namaza, asala, koji treba klanjati, koji se znači uspostavlja ovdje, baš ga sada treba klanjati, jeli, poslije toga je dana ubrzo, jeli, poslije ove dove i poslije nekih još drugi dova, ono što čovjek uči i za sebe, za druge muslimane, onda ima i namaz, dva rekata imaju uvijek između svakoga ezana i kameta, tako da se ne požuri odmah, jel? Daj Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem tu znači privilegiju, to jeste da zastupa, da ima pravo šefata, koje je svakako njemu i dodijeljeno, da dobije znači isto tako i tu vesile, vesile taj, a i fadile ti blagodat tu, jeli, isto i eminencija, kako se ovdje isto prevodi, odnosi se i na to, jeli, posebno u ovim slučajima, isto da dobije to mjesto, to jeste proživi ga na mjestu hvale koje si mu obećao. To će svakako desiti, pošto znamo iz Kur'ana da je Allahovo obećanje istina, jeli. Mi potvrđujemo ono što je već potvrđeno u Koranom i što mi vjerujemo, jel, čvrsto. I takav će isto dobiti šefat od poslanika sallallahu alejhi ve sellem na sudnjem danu, jel. On će se zauzimati za njega, jel, zagovorništvo to, jel. Predstavljate, znači, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem moli gospodara da ti bude, da nam bude oprošteno, ili nekome da dobije čak i veći stepen u džanetu nego što bi inače imao, pa i to dobije. Ima, znači, razni vrsta šefata, o tome isto smo govorili. Pa, što se tiče vesile, ima znači i mjesto i u dženetu. Što se tiče i ovoga mekama mjesta, znači svakako i to mjesto najbolje u dženetu i posebna ova pozicija, pogotovo znači i na sudnjem danu, se tiče šefata, a isto tako po rivajtima Selefu Saliha da će i sjesti na Allahov arš, na Allahov prijestolje. Kršćani znači spominju da će Isa alejhi selam sjest, ali mi kažemo da nije tako. Nekako će neko to uraditi, to je znači pravo i zato je odabran Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Prema tome imamo i ove stvari, jel? Ako ovo čovjek može da nauči, ovo su od najbitnijih stvari kad čovjek kreće da uči, jeli, na pameti hadisa, da nauči ove dove i zikrove, pošto to može stalno da koristi tokom čitavog dana i dobija nagradu non stop za to, jel? I ovako se dolazi, znači, do šefata. I ovdje normalno ima velika doza i tevhida i imana, kao što rekao u svim ovim dovama. I tako dalje, ovo je termini su spomenuti. Znači, što se tiče Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, on je prvi, znači, koji ulazi u dženet, od ljudi koji trebaju da uđu, jeli, pošto imaju već ono insani, jeli, i hurike i ona mlada posluga koji su već u dženetu, jeli. Allah najbolje zna, za hurike sigurno znamo, neki spominju kao da će to biti djeca mušrika, ali pod istim uvjetima mogu već da su tamo, jeli. Ta mlada posluga, kao što su hurike već u dženetu i dženet postoji, i rijeke već teku i tako dalje, jeli. I onda
Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je bio od najboljih, kako se Allahu zahvaljuje, i mi smo podučeni isto preko njega kako da Allahu zahvaljujemo, jel? Što se vraća i na ovo mjesto zahvale, jel? Taj hvaljeni položaj. Pa to je isto njemu prvi puca kabur, njemu se prvi otvara, on je prvi proživljen i također prvi, znači, ulazi dušom i tijelom u dženet, kao što znamo. Predvodi svoj umet i onda mi smo i posljednji umet, a prvi ulaze u dženet, pošto je takav ulazak, jel? Poslanik, pa onda u dženet njegovi sedbenici, pa onda dolaze drugi poslanici sa svojim sedbenicima, tako da ne ulaze u dženet direktno najbolji ljudi, ne ulaze, znači, prvo poslanici, iako su, znači, bolji, znači, oni koji su bolji ne ulaze nužno prvi u dženet, ali to isto o tom Allahu modlibom ima, znači, način zašto dolazi se, jeli, na sudnji dan, mora biti suđenje i onda moraju se predvoditi narodi od svojih poslanika i zbog toga, jeli, to nije to, znači, zakašnjenje nikakvo, jel, neće biti oni umanjeni što se tiče mjesta i pozicije, ali ima i to povezano sa, znači, tom poslaničkom misijom, jel. I to je, znači, ova dova, vidite koliko ovdje ima informacija i kako se ovo i rimuje i tako dalje. Tako da je nemoguće ni ovo bilo izmisliti. A kamo li da neko dođe izmisli jednu suru ili 10 ili čitav Kur'an, jel? Pogotovo ne Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, koji nikad nije čitao knjige, niti je pisao svojom desnicom, znači ne zna da čita i da piše, jel? Onda, što se tiče vesile ovdje, jel? Spominje se i kao posebno mjesto u dženetu, pripada samo jednoj osobi, a to je sigurno Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, to nema sumnje i tako dalje. Onda isto potvrda da ima, znači, namaza između i ezana i kameta, ali za sad toliko ovdje, moram da prekinem, pa nastavak nekad kad budem mogao, inša Allah. Subhanak Allahumma wa bihamdika.